E, kako ste je, jeste dobro, jesmo dobro, smo, pitanje oko kome vluda, znam, da li je dozvoljno se uči ili nije, pošto kod nas i kod vas u Bosni, u Turskom, u svakom slučaju, da li je dozvoljno se uči mevlud za umrli oca, majku i tako dalje. Pogledajte, mevlud u osnovi znači rođenje ili prigodba prilikom rođenja Božih poslanika, ali i selatu esenom. E sad smo mi od toga napravili, znači, još smo to sad malo prošili, hajde, pravimo manifestaciju povodom dana kad se rodio Boži poslanik. Ne zna niko kad se rodio poslanik, ali evo, pravimo manifestaciju povodom proslava dana kad se rodio poslanik. E sad smo mi to prošili, možemo li proučiti mevlud dan rođenja poslanika za svoje rotelje? Kako se kalemi novotarija na novotariju? Boži poslanik, ali se sam prvo ne zna se kada se rodio, historijski, ne zna se tačno dan u kojem se rodio Boži poslanik, ali se Kada bi znali kada se rodio Boži poslanik, prvi najbolje generacije umeta nikada nisu obilježavali dan u kojem se rodio Boži poslanik, ali se Tako da, bilo kako obilježavanje rođenja Boži poslanika, ali se je je novotarija. E sada, prakticirati mevlud za određenu o, našu mrtvu osobu, znači novotarija koja se nakalemila na jednu drugu novotariju, tako da nima potrebi. Zatim za svoje mrtve možemo, možemo dati sadaku, trajnu sadaku, možemo za njih obaviti hađ, možemo za njih obaviti umru, možemo za njih izmiriti dugove ako su ostali nešto dužni, i po dijelu učenjaka možemo mi nešto pručiti od Kur'ana i pokloniti nagradu tog učenja Kur'ana našim umrljima. To su stvari koje su potvrđene vjerodosnovim argumentima, znači kada je u pitanju hađa. Umra sadaka, to možemo uraditi ako Bog da u njevo ime, a eto, podređenom po dijelu učenjaka bilo je dozvoljeno da čovek prouči nešto od Korana, tri puta koliko valula, da prouči nešto i da to, nagradu toga, pokloni svojim roditeljima.